Dobro veče. Pratite vijesti BDC televizije. Izazovi poljoprivredne proizvodnje. Pojedine ambulante će biti zatvorene tokom avgusta mjeseca. Tuzla, obilježavanje 39. godišnjice industrije deterdženata Dita Tuzla. Velika Britanija napušta Evropsku uniju. Izazovi poljoprivredne proizvodnje bili su tema seminara organizovanog za poljoprivredne proizvođače Brčko distrikta. Seminari poput ovoga imaju za cilj prije svega utvrditi standarde, tehnologije i način bolje konkurentnosti poljoprivrednih proizvođača na tržištu. Poljoprivredni proizvođači moraju biti upoznati sa savremenim standardima u ovoj oblasti ukoliko žele ići u korak s vremenom i biti konkurentni na tržištu. U ovom poslu koji zahtjeva mnogo truda, ali i sredstava, neophodna je kvalitetna uvezanost svih faktora. Tek tada će na terenu da budu i kvalitetni rezultati, smatraju stručnjaci prenoseći domaćim poljoprivrednicima iskustva i načine rješavanja problema u susjednoj Srbiji. Mi smo zaveli jednu malo strožiju kontrolu finansijsku, tako da smo krenuli onako s vrha, a onda nakon toga pratili sprovođenje svake mjere, radili analize i naravno sve češći kontakti sa udruženjima poljoprivrednika, tako da imamo povratnu vezu šta nam se dešava na terenu. To je naravno prvi korak i onda ovo uključivanje, što sam malo pre spomenuo, svih i obrazovnih institucija i nekih drugih državnih organa u jednu mrežu koja jednostavno čini taj protok informacija do poljoprivrednika brže. Tehnologija pripremanja i korištenja kukuruzne silaže u ishrani goveda tema je namijenjena stočarima i imala je za cilj približiti ovaj segment što bolje, te dati savjete koji bi na kraju polučili rezultatima. U govedarstvu, koje je ovdje svakako najprimarnije kada je u pitanju stočarstvo, treba da shvate da je alfa i omega u donošenju određenog dinara pored genetike hrana od tih paragenetskih faktora u okviru hrane bez silaže ne može da bude nikada konkurentan naš seljak i farmer. Priča oko ovoga ne bi imala smisla bez poljoprivrednika, koji su unatoč jeku sezone na poljima ipak našli prostora i za edukaciju, jer od nje, kažu, zavisi i njihov rad. Pomaže nam u savršavanju, u našem znanju, znači nove, znači što se tiče preparati hemije, znači što se tiče sjemena, što se tiče sjetve, znači sve u svemu, znači dobro dođe, znači da se usavršimo, znači da nešto novo naučimo i da primijenimo u svom domaćinstvu, znači da se jednostavno edukujemo, da smo, što se kaže, u trendu, da pratimo, znači, ove naše tokove i okruženje. Bitno je da poljoprivrednici dobiju jasnu i nedvosmislenu informaciju, baziranu na njihovim potrebama i u skladu sa uslovima u kojima rade, smatraju stručnjaci, potencirajući i u ovom slučaju zadrugarstvo koje je nekada bilo okosnica poljoprivredne proizvodnje i trebalo bi o tome u današnje vrijeme povesti više računa. Uglavnom da krajnji efekat bude pozitivan, da on danas sve gleda ili tako kroz prizmu dinara, kako on može što rentabilnije da posluje, da opstane i da zaradi za sebe i za svoju porodicu. Najobičnijim rečima to pojašnjavati i privoditi i u saradnji svakako sa političarima, odnosno organima vlasti u određeno mjesto. Kada je u pitanju Brčko distrikt, lokalna vlast je dosta sredstava usmjerila na poljoprivrednu proizvodnju kroz podsticajne mjere. Međutim, poljoprivredna proizvodnja bi trebala biti mnogo više od toga, prije svega konkurentnija na tržištu. Svakako da i predpristupni fondovi otvaraju brojne mogućnosti koje poljoprivrednici Bosne i Hercegovine i zemalja okruženja mogu koristiti, ali i međudržavna saradnja ne bi trebala biti zanemarena. Svaka saradnja na regionalni nivou, pogotovo u oblasti poljoprivrede, od izuzetnog značaja. Evo, samo ovo što smo malo prije govorili, konkurentnost na tržištu će biti svakako mnogo jača ukoliko postoji regionalno povezivanje, regionalna saradnja, jer ako hoćete i klimatski i drugi uslovi kada je poljoprivreda u pitanju u ovom regionu su slični i svakako razmjena iskustava je dobrodošla. Mislim da tu prvo treba da se okrenemo, a do Europe ćemo mi da, ja mislim, svi da pričekamo još neko vrijeme, ali tu živimo jedni pored drugih i mislim da tu treba da se okrenemo, imamo prekogranične projekte i tu da vidimo jednostavno gdje nam je naravno zajednički interes i da radimo. Formiranje savjetodavnih službi bi trebao biti konačan cilj ovakvih i sličnih saradnji, jer samo na taj način mogu biti uspostavljeni i institucionalni načini komunikacije.
U isto vrijeme bi bilo omogućeno da savremene tehnologije dođu do poljoprivrednih proizvođača. Samim tim i fondovi Evropske unije iz oblasti poljoprivrede bi bili mnogo otvoreni za naše područje. I ove godine, tokom avgusta mjeseca, kada traju godišnji odmori, sektorske ambulante neće raditi. Pacijenti koji trebaju ljekarsku pomoć istu mogu dobiti u zdravstvenim stanicama te u domu zdravlja ili bolnici. Godinama unazad u avgustu mjesecu je praksa da određeni broj ambulanti prestaje da radi zbog godišnjih odmora. Ovo pravilo ne važi za sve ambulante, nego za pojedine gdje inače nije neophodno da doktor bude svaki dan. To su one ambulante gdje su povremeno, znači, dolazili doktori jednom ili dva puta sedmično tokom avgusta mjeseca ne rade, znači građanstvo se naravno na vrijeme obavijesti i oni to znaju, tako je već godinama. Tako da što se toga tiče, apsolutno nema nikakvih promjena. Pacijenti koji imaju unaprijed poznata terapija dobit će medikamente i uputstva za dane dok su doktori na odmoru. Za redovne kontrole te hitne slučajeve, ostale zdravstvene ustanove će biti na raspolaganju. Rad zdravstvenih centara Brčko, Bijela, Brezik i Maoča se ne mijenja. On ostaje potpuno isti, tako da oni stoje na raspolaganju pacijentima od 8 do 20 sati tokom čitave godine. I naravno hitna služba koja radi non stop. Ostale specijalističke službe radit će bez prekida. Ovdje se misli na zdravstvene stanice Bijela, Maoča, Brezik. Dom zdravlja te odjeli Brčanske bolnice također će bez prekida raditi tokom mjeseci kada se uobičajno uzimaju godišnji odmori. Obilaskom fabrike, polaganjem cvijeća te isticanjem postignutih rezultata u prethodnom periodu, danas je obilježena 39. godišnjica fabrike deterdženata Dita Tuzla, za koju se slobodno može reći da je nakon pokretanja proizvodnje postala lider u domaćim proizvodnim kapacitetima. Pokušaj pojedinaca da ugase fabriku deterdženata Dita Tuzla nisu uspjeli, za što su zaslužni radnici koji su u proteklih nekoliko godina na sve moguće načine nastojali pokrenuti proizvodnju, u čemu su i uspjeli. Tačno prije godinu dana nekolicina radnika pokrenula je proizvodnju sa 4 proizvoda. Danas njih 75 uspjelo je upotpunuti prijeratnu paletu proizvoda, a što je istaknuto na obilježavanju 39. godišnjice postojanja ovog slobodno se danas može reći lidera u proizvodnji deterdženata na području Bosne i Hercegovine. Grad Tuzla, vlada i skupština Tuzlanskog kantona, čiji su predstavnici danas prisustvovali obilježavanju rođendana fabrike, izrazili su zadovoljstvo postignutim rezultatima te istakli da će se i u narednom periodu uložiti svi napori kako bi se proizvodnja održala. U nastavku donosimo vam i ostale vijesti iz naše zemlje. Potpredsjednik Republike Srpske Rami Salkić izjavio je danas da je borba za jezik borba svih Bošnjaka u tom entitetu za sticanje ravnopravnosti i jednakih mogućnosti za sve građane u skladu sa Ustavom, što je preduvjet za mir, stabilnost i bolji život u budućnosti. Ponovivši da je u tom entitetu na sceni višemjesečno negiranje bosanskog jezika, Salkić je kazao da je nemoguće negirati bosanski jezik u RS-u, jer su se Bošnjaci, ali i drugi građani na ovom prostoru na prethodna dva popisa izjasnili da govore taj jezik. U oči konferencije o temi milenij opstojnosti bosanskog jezika koja je održana danas u Banju Luci u organizaciji njegovog kabineta, Salkić je rekao da je ovaj skup odgovor na diskriminaciju i segregaciju i negiranje bosanskog jezika u RS-u, ne samo u obrazovnom procesu, već cjelokupnom javnom govoru. Bošnjački zvaničnici će, dodaje, također podržati roditelje djece pa i u podnošenju tužbi protiv direktora škola, jer Ministarstvo prosvjete RS-a ne provodi odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kada je u pitanju upotreba bosanskog jezika. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da u Srpskoj ne mogu biti prihvaćena bilo kakva nametanja, pa je takav slučaj kada je riječ o jeziku. Mi ne pretendujemo da imamo jedno bosansko obilježje u bilo čemu što je u Srpskoj. Ne možemo da prihvatimo da nam neko nametne bilo šta pa ni jezik, izjavio je Dodik novinarima u Banja Luci. Ako neko hoće da se nešto zove bosanskim, napomenuje on, onda svi u Bosni i Hercegovini moraju da budu uključeni u to. Danas je u Banjoj Luci održana sjednica Generalnog vijeća Saveza sindikata Republike Srpske, a jučer je održana i sjednica predsjedništva Saveza sindikata Republike Srpske. Jedina tačka je usaglašavanje oko općeg kolektivnog ugovora za Republiku Srpsku. Povodom toga medijima se obratila Ranka Mišić, predsjednica Saveza sindikata Republike Srpske. U javnosti imamo konfuzno vezivanje ko su socijalni partneri, a zapravo to su Unije poslodavaca, Savez sindikata i Vlada Republike Srpske. Vlada Republike Srpske nije arbitar, već je socijalni partner, jer ona
indirektno ili direktno zapošljava 40% radnika. Ne smijemo zaboraviti javna preduzeća gdje vlada Republike Srpske upravlja tim preduzećima, rekla je Mišićka. Ona je istakla da su se pregovori vezani za opći kolektivni ugovor vodili sa zakašnjenjem, a da su zato odgovorni vlada Republike Srpske i Unija poslodavaca Republike Srpske. Ona je najavila da će sastanak biti održan kada vlada Republike Srpske odluči kada će do sastanka doći. Ranka Mišić je skrenula pažnju da Savez sindikata neće pristati na smanjenje radničkih prava u Republici Srpskoj. Ostanite sa nama, u nastavku donosimo i ove priče. Dnevni centar Brčko, uspješno okončana pripremna nastava za 9 budućih prvačića. Brčko, natalitet u padu. Nastavljamo sa vijestima iz našeg grada. 9 mališana, ujedno korisnika dnevnog centra Brčko u minulom periodu, uspješno je pohađalo pripremnu nastavu u javnoj ustanovi 5. osnovna škola. Pozitivnim rezultatima i riječima hvale na testiranju zavrijedili su diplome i time stvorili preduslov za pohađanje predstojeće školske godine. U cilju ohrabrivanja, ali i priznanja za uloženi trud i rad te svojevrsni napredak koji su ostvarili koristeći usluge dnevnog centra, budućim prvačićima upriličena je svečana dodjela diploma. Za najuspješnije buduće polaznike prvog razreda menadžment dnevnog centra pripremio je i nagrade, a kako bi im olakšao predstojeće školske dane u saradnji sa lokalnim i partnerima širom BiH, nastoji osigurati neophodan školski pribor, tašne, odjeću i obuću te prevoz do škole. Podsjećamo da je dnevni centar u Brčkom uspostavljen uz financijsku podršku organizacije Save the Children, a ima za svrhu obezbjeđivanje što potpunijeg ostvarivanja prava djece izložene životu i radu na ulici ili djece u riziku da postanu djeca ulice. Naime, dnevni centar je mjesto za djecu ulice gdje se adekvatno i interventno reaguje na akutni problem djeteta, obezbjeđuje pristup uslugama socijalne i zdravstvene zaštite, školskom sistemu te promovišu i štite dječja prava, pruža psihosocijalna pomoć i podrška djeci koja dobrovoljno koriste uslugu. Ako je suditi po određenim podacima, natalitet u Brčkom je tokom 2015. godine bio u padu. Istovremeno broj umrlih se povećao u odnosu na prethodnu godinu. Podaci su ovo pododeljenja za matičnu službu u Brčkom, prema čijim podacima je u Brčkom tokom 2015. godine u knjigu rođenih upisano 1095 osoba, što je za 65 manje u odnosu na godinu ranije. Ipak, zaključke o natalitetu i mortalitetu nadležni bez statističkih podataka ne žele izvoditi. Građani Velike Britanije na referendumu donijeli su odluku da napuste Evropsku uniju. Prema konačnim rezultatima britanskog referenduma o izlasku iz Evropske unije, za izlazak je glasalo 51,89% građana, a za ostanak u uniji 48,11%. Na osnovu prebrojenih glasova u sva 382 lokalna izborna centra, za izlazak je glasalo 17.410.742 građana, a za ostanak 16.141.241 glasač, javlja Reuters. Referendum u Velikoj Britaniji nije obvezujući, a posljednju riječ imat će britanski parlament. Poslanici u pravnom smislu mogu zanemariti glas javnosti i pronaći način da sebe proglase nadležnima za ostanak ili izlazak Velike Britanije iz Evropske unije. Procedura izlaska iz Evropske unije regulisana je evropskim ugovorima. Riječ je o članku 50 uvedenom Lisabonskom ugovoru 2009. godine. On definiše uslove dobrovoljnog izlaska iz Evropske unije. Prema procedurama za razduživanje postoji. Ona do sada nikada nije aktivirana. Svjetske aktuelnosti vam donosimo i u nastavku vijesti. Britanski premijer David Cameron najavio ostavku na tu funkciju nakon što su Britanci na referendumu odlučili da zemlja izađe iz Evropske unije, javlja BBC. Mislim da ne bi bilo u redu da ja budem kapetan koji će povesti našu zemlju ka sljedećoj destinaciji, rekao je Cameron, koji se zalagao za ostanak Britanije u Evropskoj uniji, javio je Reuters. On je u obraćanju novinarima rekao da je zemlji potrebno novo rukovodstvo, napominjući da on nije taj koji će zemlju voditi kroz pregovore sa Briselom o napuštanju Evropske unije. Ostavku će, kako je naveo, podnijeti do konferencije konzervativne stranke na jesen. Deutsche Welle je naveo da bi sljedeći ministar Velike Britanije mogao da bude Boris Johnson, nekadašnji gradonačelnik Londona.
Reakcija Škota je već stigla. Škotska nacionalna partija najvjerovatnije će tražiti novi referendum o nezavisnosti Škotske, izjavio je danas bivši škotski premijer Alex Salmond. On je ocijenio da bi za Škotsku bilo razumno da nikada ne napusti Evropsku uniju, prenio je Reuters. Na pitanje da li će trenutna liderka Škotske nacionalne partije i prva ministarka Škotske Nicola Sturgeon insistirati na drugom referendumu o nezavisnosti Škotske, Salmond je odgovorio da misli da hoće. Sturgeonova je ranije danas rekla da je Škotska jasno pokazala da svoju budućnost vidi u okviru Europske unije. Oglasili su se i iz Sjeverne Irske sa porukom da je britanska vlada izgubila svako pravo da zastupa ekonomske i političke interese ljudi u toj zemlji. Vođe desnice u Francuskoj i Holandiji, nakon što su Britanci izglasali izlazak iz Evropske unije, pozvali su na referendume u svojim zemljama o napuštanju unije. Francuska nacionalna fronta ističe kako je to pobjeda antievropskih i antimigrantskih pozicija u Europi, te traži referendum za napuštanje Evropske unije i u Francuskoj. Predsjednica nacionalnog fronta Francuske Marine Le Pen na Twitteru je napisala: "Pobjeda za slobodu. Godinama govorim da moramo u Francuskoj organizovati referendum, ali i u svim drugim zemljama Evropske unije." Holandski desničar Geert Wilders pozvao je na referendum o članstvu Holandije u Evropskoj uniji, kazavši da će, ako bude izabran za premijera na općim izborima u martu sljedeće godine, on također sazvati referendum. Ono što politički analitičari naglašavaju da su siromašne regije Sjeverne Europe prvi put nakon što su dobili priliku da se izjasne da li im je dobro, odlučili da napuste Evropsku uniju. Pošto je iduće godine referendum u još dvije države Evropske unije, očekuje se domino efekat. Euroskeptici iz skandinavskih zemalja također su predložili raspisivanje referenduma sa pitanjem članstva u Evropskoj uniji, ubrzo nakon proglašenja rezultata Brexita. Danska narodna partija pozvala je danas na održavanje referenduma sa pitanjem članstva u Evropskoj uniji, ali je premijer Danske odbacio takvu mogućnost. U Švedskoj, koja je 1995. godine postala član Evropske unije, antimigrantske švedske demokrate objavili su na svom Twitter nalogu: "Sada čekamo švegzit." Švedske demokrate će sada pojačati pritisak na vladu. Švedska ljevičarska stranka je predložila da se obnovi dogovori sa Evropskom unijom, ali je njihov lider Jona Šoštet rekao da želi prvo da vidi kako će izgledati britanski novi odnos sa unijom, prenose svjetski mediji. Predsjednik Evropskog vijeća Donald Tusk ubijeđen je da Evropska unija ima budućnost i poručuje poslije referenduma u Velikoj Britaniji da ono što nas ne ubije samo nas jača. On je dodao da je teško predvidjeti sve posljedice koje će izazvati napuštanje Evropske unije, a da nije trenutak da se histeriše. Predsjednik Evropskog parlamenta Martin Schulz očekuje da će pregovori oko izlaska Britanije iz Evropske unije ubrzo početi. Ujedinjeno Kraljevstvo je odlučilo da ide svojim putem. "Mislim da ekonomski pokazatelji ovog jutra pokazuju da će to biti veoma težak put", rekao je Schulz. Pomenuo je da je funta u padu poslije referenduma u Britaniji, ističući da ne želi da euro iskusi nešto slično. Njemački ministar vanjskih poslova Frank-Walter Steinmeier izjavio je da je današnji dan tužan za Evropu i Veliku Britaniju. On je to izjavio uoči sastanka ministara spoljnih poslova Evropske unije u Luksemburgu. Njemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je kako je izlazak Velike Britanije iz Evropske unije težak udarac za Evropu, te da u narednom periodu treba ostati smiren. Njemačka kancelarka je dodala kako se Evropa mora ujediniti i biti u stanju očuvanja procesa globalizacije i dijeljenja zajedničkih vrijednosti, te da će svijet samo u takvoj situaciji biti u mogućnosti potvrditi vrijednosti. Istaknula je kako će nastaviti razgovore sa evropskim čelnicima, a naredne sedmice putuje u Brisel. Merkel je napomenula da će tokom procesa Velika Britanija ostati članica Evropske unije dok je zvanično ne napusti. Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn istakao je danas u Beču da ishod referenduma u Velikoj Britaniji ne smije i neće zaustaviti proces širenja Evropske unije. "Nastavit ćemo posao koji smo započeli, a koji nije ni blizu završetka", poručuje Hahn. Hahn je rekao da je posljednjih godina mnogo toga postignuto na Balkanu i da se ne smije sada biti umoran ili razočaran poslije jučerašnjeg referenduma. Evropski komesar priznao je da odluka građana Velike Britanije predstavlja neku vrstu reza za Evropsku uniju, ali ona ne znači da će unija mijenjati svoju politiku. On je ocijenio da se sada mora razmotriti ishod referenduma koji mora biti poštovan. Prema njegovim riječima, bilo je očekivanja da će ishod biti drugačiji, ali je Evropska unija spremna i na ovaj rezultat. Francuski predsjednik François Hollande izjavio je da ishod referenduma u Britaniji predstavlja izazov za Evropsku uniju. Hollande je naglasio da Evropska unija pažnju mora usmjeriti na ključne prioritete poput bezbjednosti i odbrane, zaštitu granica i stvaranje radnih mjesta, te jačanje eurozone. "Rezultat referenduma je težak test za Evropu", kazao je Hollande u televizijskom obraćanju. Prema njegovim riječima, pregovori oko izlaska Britanije iz Evropske unije moraju biti brzi. On je izrazio žaljenje zbog ishoda referenduma, ali je naveo da poštuje volju britanskog naroda.
Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg je izjavio kako će položaj Velike Britanije u Savezu ostati nepromijenjen uprkos odluci Britanaca da napuste Evropsku uniju. Znam da će položaj Velike Britanije u NATO-u ostati nepromijenjen, rekao je Stoltenberg, dodavši kako će Velika Britanija ostati snažna i predana saveznica NATO-a i nastaviti igrati vodeću ulogu u Savezu. NATO će nastaviti sa radom na čvršćoj saradnji sa Evropskom unijom, zaključio je Stoltenberg. Najizvjesniji kandidat republikanske stranke za predsjednika SAD-a Donald Trump stigao je danas u Škotsku i poručio da je sjajna stvar što je narod Velike Britanije koji je na referendumu glasao za izlazak iz Evropske unije vratio svoju zemlju. Američka agencija AP navodi da je Trump rekao da je Brexit fantastičan. Ljudi su ljuti širom svijeta, naveo je on i istakao da su zabrinutosti oko granica uticale na glasanje u Velikoj Britaniji. Trump je također rekao da bi druge zemlje mogle da prate primjer Velike Britanije i ocijenio da ona neće biti posljednja. Prema njegovim riječima, narodu SAD-u je ljut zbog sličnih stvari. Odluka Britanaca da napuste Evropsku uniju je neočekivana s obzirom na ogromne ekonomske interese koje je Velika Britanija imala unutar Evropske unije, a posljedice će, gledano dugoročno, biti ozbiljne, izjavio član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda Mladen Ivanić. Posljedice ove odluke dugoročno biti će veoma ozbiljne i mislim da će te posljedice više snositi sama Velika Britanija, a ne toliko Evropska unija. Ako posljedice budu pozitivne, u šta sumnjam, onda će efekti doći naknadno i kod drugih članica Evropske unije, ali ako budu negativne, mislim da će to biti veliko otrežnjenje u Britaniji, jer će platiti visoku cijenu referenduma o izlasku iz Evropske unije, ocijenio Ivanić. Sa druge strane, ističe on, Evropska unija se nalazi pred izborom. Da li će ostanak unije ići na jačanje ili na decentralizaciju institucija? Član predsjedništva Bosne i Hercegovine očekuje da je prvi scenariju više moguć, dakle da se ide putem čvršćeg objedinjavanja unutar Evropske unije, mada je o tome rano govoriti. On smatra da izlazak Velike Britanije iz Evropske unije neće proizvesti neke posebne ni političke ni ekonomske implikacije po Bosnu i Hercegovinu. U nastavku vijesti, između ostalog, donosimo reakcije BiH političara o izlasku Britanije iz Evropske unije. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović navodi da je Brexit politički događaj bez presedana, kao i da su njegove sveukupne posljedice još uvijek nepoznanica, a samim tim i predmet brojnih spekulacija. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine podsjeća da je Evropska unija dobrovoljan projekt temeljen na jasnim ugovornim obavezama, kao i da se Evropska unija i ranije suočavala sa velikim izazovima. Čović smatra da su nas napori koje smo učinili u prošloj i ovoj godini da bismo došli u poziciju u kojoj se sada nalazimo učinili boljim i odgovornijim. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić povodom rezultata referenduma građana Velike Britanije kazao je da EU porodicu vežu ekonomski, sigurnosni i geopolitički interesi na principu dobrovoljnosti, da je u tome njena veličina. Kao što se u Evropsku uniju ne ulazi preko noći, tako se iz nje i ne izlazi. I kada izlazak bude realizovan, Unija neće prestati da funkcionira. Integracija u Evropsku uniju je stvar dobrovoljnosti i interesa. Opredjeljenje Bosne i Hercegovine je da želi biti dio Evropske unije. Tu želju motiviraju činjenica, ne emocija, a činjenice su da je evropska ekonomija broj jedan u svijetu, da je društvo znanja i inovacija i da ni na jednom drugom mjestu na planeti ljudi u prosjeku ne žive bolje. Bez obzira na Brexit, naša zemlja nema alternative osim u doglednoj budućnosti biti članica Evropske unije, gdje nam je i mjesto, zaključio Zvizdić. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak ocijenio je da BiH nakon odluke građana na referendumu o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije ne treba da razmišlja o bilo kakvom vanjsko-političkom zaokretu. Važno je da zadržimo reformski kurs i da nastavimo svoj evropski put, rekao je Crnadak. Razlozi zbog kojih se Bosna i Hercegovina opredijelila za taj put, kaže, nisu nestali nakon rezultata glasanja građana Britanije na referendumu. Ističe da je još rano da se iznose ozbiljne analize te odluke. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je ishod referenduma u Britaniji nova realnost koja dovodi do jedne nove Europe, ali Bosna i Hercegovina ostaje pri procesu pridruživanja Evropskoj uniji kakva god ona bila u budućnosti. Što se nas tiče, mi ostajemo pri procesu pridruživanja Evropskoj uniji, ali sa pojačanim potrebama da zaštitimo naše interese i da u tom pogledu budemo vidljivi kao Republika Srpska i afirmisani u tom procesu, istakao je Dodik. On je rekao novinarima u Banja Luci da će se vidjeti kako će se stvari dalje odvijati, ali u svakom slučaju Republici Srpskoj postoje snažne potrebe za raznim vrstama izjašnjavanja naroda. Nama je to nekoliko puta bilo veoma oštro onemogućeno, ali afirmacija referenduma kao konačne odluke o važnim nacionalnim pitanjima na ovaj način je poprimila dodatnu snagu i dobro će poslužiti Republici Srpskoj u budućnosti, poručio je Milorad Dodik. Thank you.
Hvala vam na pažnji. Ugodan ostatak večer.